I dok se čeka konačna odluka o ukidanju akciza na naftne derivate, građani su sve više zabrinuti i strahuju od daljih poskupljenja goriva. Uplašeni svakodnevnim povećanjima cijena, prije sipanja goriva u vozilo često pitaju da li je cijena ona koja piše na reklamnom ponovu benzinske pumpe ili neka druga. Vozit ćemo koliko mognemo, ja šta ne skupo. I skupi svaki dan vidim da idu cijena, dok kažem pitam jel po toj cijeni koja stoji na tome treba da bude, ali baš gledala na benzinskama, svugdje je skuplje. Pa ja se skupo je. Sipas koliko možeš, šta ćete? VD Tours godinama prevozi putnike u međunarodnom transportu. U ovom preduzeću ističu da je putnika sve manje i da će svakodnevna poskupljenja goriva mnoge prevoznike dovesti do zatvaranja. Navode i podatak da je za jednu turu do Njemačke potrebno 420 litara goriva i 350 evra za putarinu. Koliko će još dugo izdržati u ovoj agenciji nemaju odgovor. Ako se nešto ne preduzme, onda vjerojatno će doći do ili ukidanja ili ne znam šta drugo, jer svi prevoznici koji drže van linije su dizali autobuse na kredit. Sada povodom ove dešavanja sa COVID-om putnika jednostavno nestalo. U Prijedorskom udruženju prevoznika kažu da je situacija alarmantno teška i da će prevoznici ovakvo stanje moći izdržati još maksimalno jednu sedmicu. Situacija je iz dana u dan sve teža i teža, znači pitanje, znači zadnji put sam isto dao izjavu da ćemo raditi do 15. Znači to opet potvrđujem, znači još neki 5-6 dana možemo izdržati. Stanje je veoma teško, svi prevoznici znači su u istim mukama, znači iz dana u dan idemo u neke minuse, u neke dubioze. U tržišnoj inspekciji pojašnjavaju da je u aprilu prošle godine objavljena vladina uredba o određivanju marže na prodaju naftnih derivata i da ona iznosi maksimalno 25 feninga po litri goriva. Od tada do sada tržišni inspektori grada Prijedora kontinuirano vrše kontrole marži. Prošli vikend je došlo do nekih porasta na nekim pumpama, do porasta maloprodajnih cijena. I Republička tržišna inspekcija je reagovala zajedno u saradnji sa Ministarstvom trgovine i turizma, tako da su oni već ove sedmice sveli te marže na dozvoljeni nivo. U inspekciji kažu da je kontrolama utvrđeno da se na prijedorskim pumpama marža kreće u dozvoljenim granicama i da je u prosjeku između 15 i 20 feninga po litri prodatog goriva. Nije poznato da li će prijedlog o ukidanju akciza na gorivo proći u Domu naroda Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine. Poređenja radi, vlada Srbije donijela je odluku kojom su propisane najviše cijene goriva. Država će plaćati 20% od ukupne akcize, a marža za trgovce ograničena je na 6 dinara, što je oko 10 feninga. U pokušajima da zaštiti životni standard građana, vlada Srbije ukinula je carinu na uvoz sirove nafte. Ove mjere trajaće mjesec dana od danas do 11. aprila.